Krajem januara propuštena je prilika da se usvoji zakon o sprječavanju pranja novca i finansiranja terorističkih aktivnosti. Iako je usvojen u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine, a potom i Zastupničkom domu, sve je zapelo na Domu naroda. Podrške SNSD ovih delegata nije bilo. Vremena malo, jer da bi zakon stupio na snagu, mora biti objavljen u službenom listu najkasnije do 20. februara, a procedura završena do 28. februara. U protivnom, Bosna i Hercegovina bi mogla završiti na sivoj listi Manivala. Jesu li vladajući zaista ozbiljno shvatili ovo upozorenje delegacije Evropske unije, pa će uslijediti zakazivanje sjednice Doma naroda? Dok smo sjedili ovdje, komunicirali smo moguće jednu žurnu sjednicu Doma naroda do petka, da bi izglasali onaj zakon o sprječavanju pranja novca, jer smo rekli da je on završen, tako da on faktički završi svoj put u parlamentu zbog ovih obaveza koji su vezani za veljaču. Ovaj put su i u SNSD ukazali da nemaju ništa protiv usvajanja ovog zakona. Te Milorad Dodik tvrdi ovaj put će biti usaglašen i usvojen, ali naglašava da očekuje da u aprilu na dnevnom redu bude i zakon o Ustavnom sudu BiH. Mi moramo to da usvojimo sve do kraja ovog mjeseca, ako hoćemo da budemo kredibilni, i to možemo da uradimo. I ovo što je rečeno, dakle, on je u Domu naroda i čeka dogovor, jasan dogovor o ovim drugim stvarima. Dio delegata opozicije u Domu naroda stava je da nije poznato kada će biti sjednica, ali da se sjednica mora održati hitno do kraja sedmice. Ovo je klasična politička trgovina između stranaka trojke, SNSD-a i HDZ-a. I nije to ništa novo što oni već do sad nisu radili, ali ovdje najveći problem što će to direktno osjetiti građani države Bosne i Hercegovine. Osjetili bi, jer siva lista donosi političke, ekonomske i financijske posljedice po Bosnu i Hercegovinu. Utiče na pristup međunarodnom tržištu, transakcijama i uveliko odvraća strane investitore. Njegovo neusvajanje bi imalo značajne posljedice i po fizička lica i privredu, a imala bi refleksiju i na strana ulaganja i zaista ne želim ni pomisliti da u Domu naroda bilo ko nije svjestan ove činjenice. Evo neki banalan primjer, korištenje naše debitne kartice bilo kada pređemo granicu naše zemlje, a i tako i pristup svim ekonomskim tokovima u Bosni i Hercegovini. Budući da su predstavnici Manivala u gostima do kraja februara, nadati se usvajanju zakona i njihovom pozitivnom izvještaju. Jer osim štete po privredu i financijski sektor, neusvajanje zakona bi blokiralo pregovore sa Evropskom unijom.